Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Premijer Slovenije Marjan Šarec doputovao je u zvaničnu posetu Srbiji. Šarecu je priređen svečani doček ispred Palate Srbija uz postrojenu gardu Vojske Srbije i intoniranje himni dve zemlje. Nakon toga usledio je tete-a-tete razgovor Šareca i predsjednice vlade Srbije Ane Brnabić, a zatim i razgovor dve delegacije. Osim evrointegracija i ekonomske saradnje, jedna od tema razgovora bila je i održavanje zajedničke sednice vlada Slovenije i Srbije. Slovenački mediji prenose da dve države imaju odlične odnose, ali da postoji važno pitanje oko kojeg među njima nema saglasnosti, a to su Kosovo i Metohija. Slovenački premijer će se tokom posete Beogradu sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i predsjednicom parlamenta Majom Gojković. Primio sam k znanju da neki politički predstavnici u Srbiji razmatraju bojkot parlamentarnih izbora, ali još ima vremena da se unaprede uslovi rada u srpskom parlamentu, rekao je u Beogradu David McAllister, predsjedavajući odbora za spoljne poslove u Evropskom parlamentu, nakon sastanka sa poslanicima vlasti i dela opozicije u Narodnoj skupštini. Pojedine opozicione stranke smatraju suprotno. Naime, poslanik Narodne stranke Miroslav Aleksić izjavio je da je kasno za posredovanje Evropske unije u dijalogu, navodeći da je ta stranka već donela odluku da bojkotuje izbore. Poslanica Demokratske stranke Gordana Čomić kaže da nije pohvalno ni za samovoljnu vlast, ni za nedovoljno odgovornu opoziciju, da im trebaju babysiteri. Predsjedništvo pokreta Dveri odlučilo je sinoć da taj pokret bojkotuje redovne izbore, koji treba da budu održani na proleće sljedeće godine. Predsjednik pokreta Dveri Boško Obradović najavio je 19. avgusta, posle okruglog stola predstavnika vlasti i opozicije o medijima, da će na predsjedništvu pokreta predložiti bojkot izbora 2020. On je tada rekao da je vlast u toj rundi dijaloga pokazala nespremnost da se ispune preporuke stručnog tima protesta 1 od 5 miliona, pre svega preporuke koje se tiču slobode medija. Policija je pronašla i uhapsila majku za koju se sumnja da je juče ostavila tek rođenu bebu u kontejneru u beogradskom naselju Žarkovo, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. On je rekao da joj je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati, a da očekuje da će odgovarati za teško delo i da će tužilaštvo tražiti da joj se odredi pritvor. Podsjetimo, novorođenče je u plastičnoj kesi u kontejneru pronašao penzioner Slobodan Cvetković. Beba je smeštena u Univerzitetskoj dečjoj klinici Tiršova, gde su rekli da je dečak primljen u dobrom opštem stanju i da nema nikakvih povreda. Trodnevni samit Grupe 7 protekao je u znaku neslaganja svetskih lidera po mnogim pitanjima. Od Trumpovih poziva da se Rusija vrati u ovu grupu do zajedničkog saopštenja o situaciji u Hong Kongu. Kina je saopštila da je izrazito nezadovoljna saopštenjem G7 o Hong Kongu, u kome se poziva na izbjegavanje nasilja u toj poluautonomnoj kineskoj teritoriji posle više od 2 meseca demonstracija protiv prokineske uprave. Portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Geng Shuang ponovio je da je situacija u toj bivšoj britanskoj koloniji unutrašnje pitanje Kine i da ni jedna država, organizacija ni pojedinac nemaju prava da se mešaju. A da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan.